Dopustite da vas povezemo u sigurnu budućnost. Central osiguranje. Spojeni povjerenjem. Dobar dan, u Dnevniku objavljujemo. Ostoja Stanišić osuđen na 11 godina zatvora zbog učešća u genocidu u Srebrenici. Pa ovo je sramna presuda. Trebaju sudije da se stidi. Bosna i Hercegovina pod sankcijama energetske zajednice. Novalić nije zabrinut. U službenom listu federacije objavljena odluka o prodaji Sarajevo osiguranja. Istinomjer, SDA dala najviše obećanja, za 2 godine mandata ispunjena tek 4. Jedno je pred izbore što obećavate. Stranka demokratske akcije odlučila izbaciti SBB iz koalicije u Bosansko-Podrinjskom kantonu Goražde. Stranka demokratske akcije izbacila je Savez za bolju budućnost iz koalicije u Bosansko-Podrinjskom kantonu Goražde. Na vanrednoj sjednici Skupštine smijenjena su 3 ministra, kao i zamjenik predsjednika Skupštine. Umjesto SBB-a, SDA će u vlast uvesti stranku nedavno uhapšenog Eseda Radeljaša, kao i još neke stranke. Nije poznato kako će se ovaj potez odraziti na ostale nivoje vlasti. Glasovima 15 zastupnika smijenjena su 3 ministra Saveza za bolju budućnost te zamjenik predsjedavajućeg Skupštine BPK Muamer Omanović. Tokom glasanja o smjeni Omanovića zastupnici SDP-a, DF-a i ASDA te samostalni napustili su zasjedanje u znak protesta jer smatraju da je na taj način prekršen ustav kantona. Iz SBB-a za to vrijeme jasna poruka, riječ je o činu osvete jer SDA ne želi koalicione partnere već pratioce. Oni vrše prekompoziciju tamo gdje imaju dovoljno ruku i gdje je to u skladu sa ustavom kantona i federacije. Ne znam koji su im namjere, ali mislim da ih je jako naljutilo ovo oko Sarajevo osiguranja. S druge strane, predsjednik SDA Bakir Izetbegović tvrdi da ništa ne zna o ovoj naprasnoj prekompoziciji vlasti. Znam da se ta stvar desi. Ne znam, evo od vas čujem. Kada je riječ o koaliciji, ona funkcioniše, tvrdi Izetbegović. Ona slabo funkcioniše, ali funkcioniše i mislim da će sada nakon prolaska ove krize sve bolje da funkcioniše. Jer svima u ovoj državi je potrebna država. A u Zenici koju su danas posjetili Izetbegović, Zvizić, Novalić, od danas su blokirane sve isplate iz budžeta. Odluka o privremenom financiranju je istekla, budžet grada nije usvojen. Uprkos tome što je grad u problemima, delegaciju to ne brine. Posjeta je stranački organizovana te su održani sastanci samo sa članovima SDA. Gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović je zaobiđen, kao i svi ostali predstavnici vlasti koji nisu članovi stranke demokratske akcije. U službenom listu federacije objavljena je odluka o prodaji Sarajevo osiguranja metodom neposredne pogodbe. Odluku federalne vlade i premijera Fadila Novalića negativnom su ocijenili koalicioni partneri iz SBB-a te opozicija i sindikat Sarajevo osiguranja. Na snagu je danas stupila odluka o prodaji državnog udjela Sarajevo osiguranja. Uprkos tome, radnici tog društva poručuju da će tražiti da se odluka poništi, prije svega zbog načina na koji se to pokušava uraditi. Tržišna vrijednost, kako tvrde i sindikata, je oko 90 miliona maraka. U vrijednost onoga što posjeduje vlada u Sarajevo osiguranju, to onda iznosi nešto preko 40 miliona i nama apsolutno nije jasno kako se nešto što vrijedi 40 miliona može prodavati za 8 miliona. Ranije je sindikat Sarajevo osiguranja Novalićevu odluku o prodaji ovog društva nazvao najvećom poslijeratnom pljačkom u Bosni i Hercegovini. Sličan je stav i SDP-a koji je u Federalnom domu naroda pokrenuo inicijativu da se ta odluka stavi van snage. Ja se nadam da će svi oni koji su u sistemu mogućnosti da ne provedu ovu odluku tražiti ocjenu njene zakonitosti i pokušati da sačuvaju. Kad već nismo uspjeli da sačuvamo fabriku duhana Sarajevo, da pokušamo da sačuvamo Sarajevo osiguranje. Ukoliko odluka ne bude poništena, sindikat tvrdi da ima jasnu strategiju. U krajnjem slučaju zatražit će vraćanje milijonskih obaveza koje su isplaćene za prijeratne štete. To će vjerovatno biti naš krajnji potez da ćemo zahtijevati da nam vlada vrati 60 miliona koje smo uplatili u ime iste vlade.
se nastavlja sve jedna praksa SDA u proteklih 20 godina koju smo već gledali da se imovina svih građana federacije daje u bescijenje. Ja se nadam da direktor Agencije za privatizaciju će pratiti politiku svoje stranke i da neće pristupiti provođenju ovako štetne odluke za federaciju. Novalić bi trebao početi da sluša argumente, poručio je Žuljević. Podsjetimo, i Savez za bolju budućnost je tražio povlačenje ove odluke, odnosno suprotno smjenu premijera Fadila Novalića. Bosna i Hercegovina od sutra će se naći pod sankcijama energetske zajednice jer nisu do roka usvojeni potrebni zakoni. Uzrok za nametanje sankcija je u federaciji koja za razliku od Republike Srpske nije prihvatila već dogovorena rješenja. Uprkos sankcijama predstavnici BH vlasti tvrde Bosna i Hercegovina u financijskom smislu ništa ne gubi. Zbog neodgovornosti vlasti građani Bosne i Hercegovine uskoro bi se mogli suočiti sa višim cijenama plina. To bi bila najdirektnija posljedica sankcija energetske zajednice koje bi se trebale reaktivirati već sutra. Sankcije će biti uvedene jer Bosna i Hercegovina nije postigla dogovor o državnim zakonima za plin i električnu energiju. Sankcije stupaju na snagu automatski, pošto nismo dobili nikakvog obavještenja da je zakon usvojen. Koliko ja znam, a to je nezvanično, Republika Srpska podržala je zakon, a Federacija BiH odbija sve i vraća se na svoje pozicije iz 2015. Kopač tvrdi da je teoretski moguće da pod sankcijama Bosni i Hercegovini bude onemogućen izvoz struje, mada je malo vjerovatno da će se to dogoditi. Dodao je i kako ova situacija nije dobra za Bosnu i Hercegovinu, jer je niko više ne uzima ozbiljno. Koliko je Kopač u pravu, možda najbolje pokazuju i reakcije entitetskih premijera. Neće se ništa dogoditi. Poslije sutra će doći, prekosutra bit će isti dan. Znači što se tiče toga. No međutim, može biti da gubimo neke mogućnosti, neke preferencijalne mogućnosti koje bi nam iza toga slijedile. Ako se očekuje da neka ministarstva mogu da prihvate rješenja koja nisu ustavna, pa bojim se da su onda svi zalutali. I nakon što ništa nije urađeno, te ravnodušnih reakcija vlasti, nameću se logična pitanja. Ko će vjerovati BiH koja je članica neke organizacije i ne poštuje skoro ništa, da će poštovati nešto čemu se tek pridružuje? Ovo je negativan signal iz Bosne i Hercegovine, razočarano je konstatirao sekretarijat energetske zajednice, budući da je sve do detalja bilo dogovoreno. Nadležni u našoj zemlji trebali su do kraja marta postići dogovor o zakonu o regulatoru, prijenosu i tržištu električne energije i plina na nivou Bosne i Hercegovine, čime bi bile izbjegnute sankcije energetske zajednice. Rad vlasti u Bosni i Hercegovini opterećen je unutrašnjim problemima u stranci demokratske akcije, smatraju analitičari. Oni ističu da se SDA ne stigne posvetiti državnim izazovima zbog brojnih previranja i političkih borbi njenih kadrova. Državni ministar Adil Osmanović, kojem je na posljednjoj maratonskoj sjednici predsjedništva SDA posvećeno najviše pažnje, potvrdio je za našu televiziju da unutrašnji problemi postoje i da je na toj sjednici prvi put otvoren razgovor o njima. Interesantna reakcija Osmanovića na pitanje o dešavanjima na sjednici predsjedništva SDA. Ono što kaže. No Osmanović je potvrdio da se na sjednici predsjedništva SDA prvi put otvoreno razgovaralo o raskolu i problemima u stranci. Zatim smo razgovarali možda po prvi puta poslije kongresa stranke demokratske akcije o unutrašnjim problemima u SDA, koji naravno nakon toliko vremena je bilo neophodno otvoriti. Obzirom da poslije općinskih izbora predsjedništvo stranke demokratske akcije je donio zaključak da u skladu sa statutom kantonalni i regionalni odbori uvedu povjereništvo neke općinske organizacije. Osnivanje povjereništva izazvalo je velike probleme u Srebrenici, gdje je izvršeni napad na Osmanovića. Izvještaj Alme Čolo, koji je prezentovan na sjednici predsjedništva SDA, pokazao je da iza napada stoji Hamdija Fezić, što nam je potvrdio i Osmanović. Kad pročitate izvještaj koji je radila neke agencije za istragu i ovaj izvještaj komisije SDA, vidite zaista da je to nepobitno, da iza toga stoji smijenjeni predsjednik SDA Srebrenica, gospodin Hamdija Fezić. I s te strane vidjet ćemo u nastavku sjednice predsjedništva koje će odluke predsjedništva SDA donijeti. Ovdje se pokazati u stvari
da li predsjedništvo stranke demokratske akcije ima taj kapacitet i snagu da se obračuna sa evidentnim problemima koji su prisutni unutar rada i funkcionisanja SDA. Međutim, predsjedništvo SDA nije usvojilo ovaj izvještaj, što bi značilo isključenje Hamdije Fezića iz stranke. U njegovu zaštitu su stali Aljoša Čampara, Dževad Mahmutović i Edin Ramić, koji su se obrušili na Almu Čolo. Nakon toga je Bakir Izetbegović povukao izvještaj, uprkos tome što je on imao većinu. Sjednica predsjedništva SDA je prekinuta i nije poznato kad će ovaj incident biti ponovo razmatran. Vlada Federacije poništila je uredbu o obaveznom raspisivanju konkursa za prijem osoba koje nisu državni službenici u javne institucije. Odluka je donesena jer je uredba bila dio zakona o državnoj službi kojeg je Ustavni sud Federacije proglasio neustavnim. Tako je mogućnost da se svi na javnom konkursu mogu prijaviti na neku od pozicija u državnoj službi trajala svega 13 mjeseci. A kako radi aktuelna vlast u Bosni i Hercegovini pokazuju analize. Za 2 godine mandata ispunili su tek 4 obećanja. Najviše obećanja od svih stranaka dala je SDA, dok je najmanje obećanja imao PDP. Stranke koje su formirale vlast na federalnom nivou ukupno su dale 364 obećanja na izborima 2014. godine. Čak 263 obećanja u prve 2 godine mandata ostala su nezapočeta. Inače, na državnom i entitetskim nivoima dato je skoro 1000 obećanja. S obzirom da partije daju jako mnogo obećanja, dakle 508 obećanja na nivou federacije i vijeća ministara zajedno i nekih oko 500-tinjak, malo manje od 500 na nivou Republike Srpske, dakle krećemo se oko 1000 obećanja. Otprilike to je prosjek, nešto ih je manje nego u odnosu na protekli mandat, ali mislim gotovo je nemoguće ispuniti toliku količinu obećanja. Najviše predizbornih obećanja dala je stranka demokratske akcije, a da ona nisu toliko realna da u njih treba i vjerovati, potvrdio je danas i federalni premijer Fadil Novalić, koji inače dolazi iz te stranke. Jedno je pred izbore što obećavate, onda morate to sa koalicijskim partnerom upakovati u neki racionalan, dakle, program vlade, rada vlade, a ova je, dakle, i naš i od RS-a i od vijeća ministara, da kažem, na određen način sublimacija, jel tako, i pogleda međunarodne zajednice. Državno uređenje na nivou federacije je oblast u kojoj na polovini mandata aktuelne vlade nema ni jedne pozitivne ocjene. Ukupno je dato 15 obećanja, na 12 obećanja uopšte nije započet rad, dok su 3 obećanja prekršena. Što se tiče 3 prekršena obećanja, to su dva su obećanja SDA, jedno je obećanje HDZ-a koje se odnose na smanjenje troškova za administraciju, budući da su u 2016. godini je zaposleno još više ljudi u administraciju, su se povećali troškovi u odnosu na prethodnu godinu. Najlošija je oblast pravne države u kojoj se nijedno od 19 obećanja ne nalazi u ovoj kategoriji. Gledajući pojedinačne oblasti djelovanja izvršne vlasti, najviše pozitivno ocjenjenih obećanja na državnom nivou je u vanjskoj politici. Na entitetskom nivou najveći procenat uspješno realiziranih obećanja je u oblasti socijalne politike, a najmanji u oblasti ekonomije. Sud Bosne i Hercegovine osudio je Ostoju Stanišića na 11 godina zatvora za pomaganje u genocidu počinjenom u julu 1995. godine u Srebrenici. On je osuđen za učešće u ubistvu više od 700 bošnjačkih civila. S druge strane, Marko Milošević oslobođen je krivice. Ostoja Stanišić, bivši komandant 6. bataljona Zvorničke brigade Vojske Republike Srpske, proglašen je krivim za učešće u zločinu na brani u Petkovcima, kada je streljano više od 700 zarobljenih bošnjačkih muškaraca i dječaka iz Srebrenice. Nakon vječanja i glasanja sud je donio i dana 31. 3. 2017. godine u ime Bosne i Hercegovine javno objavljuje sljedeću presudu. Optuženi Stanišić Ostoja, sa ličnim podacima kao u spisu, kriv je što je u julu 1995. godine svjesno pružio pomoć pripadnicima vojske i policije RS. Prema presudi, Stanišić je svjesno pružio pomoć u provođenju plana vojske i MUPA RS-a, a da se trajno i prisilno ukloni ukupno bošnjačko civilno stanovništvo iz zaštićene zone UN-a. Pri tome je oko 40.000 bošnjačkih civila preseljeno iz enklave Srebrenica, a više od 7.000 bošnjačkih muškaraca i dječaka ubijeno po prijekom postupku. Stanišiću je 11-godišnja kazna izrečena prema krivičnom zakonu bivše Jugoslavije.
primijenjen je blaži zakon za počinioca. To ne čudi s obzirom da je Ustavni sud Bosne i Hercegovine prethodno ukinuo niz presuda kojima za zločine u Srebrenici. Pa ovo je sramna presuda. Trebaju sudije da se stidi šta su uradili, kako su poruku poslali našim unučadima. Istom presudom Marko Milošević oslobođen je krivice za genocid. Vijeće je kazalo da, iako je utvrđeno da se on u julu 1995. godine nalazio u Petkovcima i bio zamjenik komandanta 6. bataljona Zvorničke brigade vojske RS-a, da nije izveden niti jedan dokaz da je Stanišić prebacio neka ovlaštenja na njega kao zamjenika. To je za mene sasvim očekivan ishod ovog dugotrajnog postupka i zaista smatram da je sudsko vijeće u odnosu na optuženog Marka Miloševića cijenilo pravilno dokaz, utvrdilo da nema njegove odgovornosti, da nije bilo dokaza da je on učestvovao u izvršenju krivičnog djela kojemu je optužnicom stavljen na teret. Tokom prvostepenog postupka, koji je trajao više od 4 godine, tužilaštvo je izvelo 70 svjedoka, a odbrana 39. Na ovu presudu postoji mogućnost žalbe. U memorijalnom centru Potočari obilježena je 14. godišnjica prve dženaze za žrtve genocida u Srebrenici. Prvi ukop 600 žrtava obavljen je 2003. godine, kada je bivši predsjednik SAD-a Bill Clinton zvanično otvorio memorijalni centar. Prije prve kolektivne obavljene su dvije dženaze, a ukupno je u Potočarima ukopano 6504 žrtve. Još se traga za više od 2000 nestalih. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv uposlenika Uprave za indirektno oporezivanje Šefke Dacića, uhapšenog krajem prošle godine u akciji Rampa zbog korupcije. On je uhapšen kao šef carinske ispostave Zvornik prilikom preuzimanja označenih novčanica. Prema optužnici, zloupotrebom položaja pogodovao je da se određeni predmeti koji su oduzeti u okviru carinskog prekršaja, uključujući i motorno vozilo, vrate počiniocu prekršaja. U optužnici se navodi da je optuženi više navrata od osobe koju je zbog carinskog prekršaja oduzeto skupocjeno motorno vozilo Porsche Cayenne, tražio i uzeo različite iznose novca kako bi zloupotrijebio službeni položaj i pogodovao da se vozilo vrati iako je počinjen carinski prekršaj. Tijekom provedene istrage tužiteljstva BiH i SIPE, optužen je lišen slobode nakon jednog od preuzimanja novca te je prilikom pretresa novac pronađen. Dok su Amerikanci fokusirani na odnose novoizabrane administracije sa Rusijom, predsjednik SAD-a Donald Trump uvlači zemlju u novi rat, tvrdi američki senator Chris Murphy. Navodno je posljednjih mjeseci pojačano prisustvo američkih vojnika u Siriji. Odnos Sjedinjenih Američkih Država i Rusije dosegao je nultu tačku, zbog čega je Putin odlučio poboljšati odnose posebno sa CIA-om i Pentagonom. Predsjednik Rusije Vladimir Putin namjerno je naredio pažljivo konstruisanu kampanju kako bi potkopao naš izbor. Kremlj može uništiti demokratiju iznutra i izvana, postižući dva cilja, raspad Evropske unije i NATO-a. Dok zastupnici upozoravaju da je rusko hakiranje utjecalo na prošlogodišnje glasanje o Brexitu Velike Britanije, sugerirajući da su moguće smetnje i na francuskim i njemačkim izborima, Putin je, citirajući Reagana, odbacio takve optužbe. Ronald Reagan je tokom diskusije o taksama, obraćajući se Amerikancima, rekao: "Čitajte mi Susana." Ne. No. Prema optužbama Amerike, ruski cilj je bio zatrovati političku klimu u SAD-u, a slično se planira i sa evropskim silama. Bivša južnokorejska predsjednica Park Geun-hye uhapšena je zbog optužbi za korupciju. Ona je optužena da je dozvolila svojoj bliskoj prijateljici iznudu novca od kompanija u zamjenu za političke usluge. Park, koja je smijenjena ranije ovog mjeseca, negirala je ove optužbe. Centralni okružni sud u Seulu jučer je nakon devetosatnog saslušanja izdao nalog za pritvor bivše predsjednice zbog optužbi za mito, zloupotrebu položaja, prisilu i odavanje državnih tajni.
Vraćamo se domaćim vijestima. Njemačka vlada donirala je Bosni i Hercegovini 250.000 eura za uništavanje viška na oružanje. Ovo je četvrti put da Njemačka ulaže svoja sredstva u cilju rješavanja problema sa zastarjelom municijom i oružjem. Zahvaljujući ovoj donaciji, bit će uništeno gotovo 2,5 miliona metaka i 35.000 municije koja je nesigurna i opasna. Do sada je Savezna Republika Njemačka učestvovala sa 850.000 eura u uništavanju viška municije. UNDP je uz njemačku podršku bio u stanju da samo u 2016. godini uništi preko 6,5 miliona metaka malog kalibra i drugih eksplozivnih sredstava. Internacionalni univerzitet u Sarajevu već 13. godinu za redom organizuje testiranje za stipendije i dan otvorenih vrata. Gotovo 2000 studenata danas je, pored testiranja, imalo priliku upoznati se sa radom i osobljem te osjetiti dio atmosfere koja vlada na ovom univerzitetu. Svaki student ima priliku osvojiti besplatno školovanje na ovom internacionalnom univerzitetu na osnovu rezultata današnjeg testiranja. Inače, na ovom univerzitetu je studentima dostupno 5 fakulteta i 21 studijski program. Misija internacionalnog univerziteta u Sarajevu se bazira na tome da pomažemo naše domaće studente iz Bosne i Hercegovine. Da najveće stipendije u stvari dobivaju naši studenti koji dolaze iz naše države. Tako da najmanja stipendija koju može dobiti jedan student na IUS-u, Bosanac i Hercegovac, je 55% pa nadalje. Naše su stipendije 100% ili 50% i one traju 5 godina u kontinuitetu. IUS je prestižni i prvi privatni univerzitet u BiH i kandidati koji su danas došli upoznali su se sa osobljem, planom rada i našim kampusom naravno. Ovaj univerzitet osnovala je Fondacija za razvoj obrazovanja Sarajevo, a pokrenut je u akademskoj 2004. i 2005. godini. Kako je za našu televiziju kazao predsjednik upravnog odbora ove fondacije, u septembru je planirano i otvaranje srednje internacionalne škole. U BiH ima mnogo toga da uradimo, iako smo sretni što doprinosimo njenom razvoju. Reći ću vam jedan slogan. Mi smo dvije države, ali jedna duša, srce, jedan narod. Mi kažemo da nismo iste rase kao Bosanci, ali pripadamo istoj vjeri i molimo dragog Boga da nam nikada ne pokvari ovo jedinstvo. Trenutno na Internacionalnom univerzitetu u Sarajevu studira oko 2000 studenata iz 47 zemalja svijeta. Sticanje diploma te intelektualno i kreativno sazrijevanje mladih koji su studirali na IUS-u omogućilo je veoma lako uključivanje tih talenata u svijet uspješnih profesionalaca, provjerenih stručnjaka i odgovornih građana BiH društva. Zemaljski muzej Bosne i Hercegovine kandidat je naše zemlje za najbolji slavenski muzej. Za ovu nagradu se bori 150 muzeja iz 13 zemalja svijeta. Obznanjeno je ovo na sjednici foruma slavenskih kultura koji je održan u Sarajevskom hotelu Radom Plaza. Također ovaj forum provodi projekat 100 slavenskih romana u kojem također sudjeluje i naša zemlja. Najvažniji projekat Foruma slavenskih kultura predstavlja edicija 100 slavenskih romana, kojom je započeta intenzivna književna razmjena između slavenskih naroda, kao i šira međunarodna promocija i predstavljanje slavenskih književnosti. 100 romana je zbirka autora, sodobnih autora, autora posle paca Berlinskog zida. Svaka država pravi listu od 12 autora i sada imamo uključeni 9 država. Sada smo u aktivnostima da u pogledu ovih 100 romana koji trebaju biti prevedeni na slavenske jezike kao i druge jezike, tu vi znate kod nas je aktivnost uglavnom na entitetskim ministarstvima. Zemaljski muzej Bosne i Hercegovine mogao bi se naći kao kandidat za nagradu Najbolji slavenski muzej, za čiju nagradu se bori 150 muzeja iz 13 zemalja. Kad gledate najbolje nagrade muzeja po Evropi, prošle godine prvi put dobio je nagradu za najbolji muzej, to je Pulin muzej iz Varšave, ali to je prvi muzej u istoriji da je iz nekak ovog regiona, da kažem, iz slovanskog. Osnovni cilj Foruma slavenskih kultura jeste međusobno predstavljanje tradicija i kultura slavenskih zemalja unutar, ali i izvan njihovih granica. Cilj foruma je i povećanje kulturne prepoznatljivosti i prisustva kao osnove za razumijevanje. U Dnevniku toliko. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala na povjerenju i doviđenja.